Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite poslednje ovogodišnje izdanje Lužničke hronike. U decembarskoj emisiji saznaćete koliki je planirani budžet opštine Babušnica za narednu godinu i kako će biti raspoređena sredstva, kao i za koje investicione projekte će se tražiti finansijska podrška. U Babušnici ovog meseca organizovano interesantno predavanje za poljoprivrednike. Saznaćete o čemu se govorilo na skupu i na šta stručnjaci skreću pažnju proizvođačima. Vidjet ćete kako su obeleženi važni međunarodni datumi, Svetski dan borbe protiv SIDE, Dan osoba sa invaliditetom, Dan volontera. Vidjet ćete kako je bilo na koncertu učenika muzičke škole i javnom času škole glume. Ostanite sa nama. Na poslednjem zasedanju Skupštine opštine Babušnica usvojen je budžet za narednu godinu. Budžet opštine za 2023. iznosit će 505 miliona i 200 hiljada dinara i on je za 10% manji u odnosu na ovogodišnji. Predsednica opštine Ivana Stojičić ističe da je zadovoljna visokim procentom izvršenja budžeta za 2022. godinu. Projektovani prihodi u budžetu opštine za narednu godinu iznose 459 miliona i 700 hiljada dinara. Rashodi su planirani u iznosu od 505 miliona 200 hiljada dinara. Manjak na prihodnoj strani od 45,5 miliona pokrivaće se iz ovogodišnjeg suficita, obrazložila je na sednici Skupštine Ivana Stojičić, predsednica opštine Babušnica. Budžet za 2023. je 10% manji u odnosu na inicijalni ovogodišnji zbog manjeg suficita koji se prenosi iz 2022. kaže Ivana Stojičić i ističe da je najviše novca predviđeno za saobraćaj i infrastrukturu. Nešto više od 10% osnovnog budžeta ide na izgradnju i obnovu putne infrastrukture. Takođe, značajna sredstva se izdvajaju i za socijalnu i dečiju zaštitu. Negde oko 10% ide na taj program i mi smo jedna od opština u Srbiji koja najveća sredstva po visini budžeta i u odnosu na broj stanovnika izdvajamo za dečiju socijalnu zaštitu. U okviru tog programa se nastavljaju i dalje subvencije za rođenje deteta, sklapanje braka, za razni vidovi subvencija od osnovnog obrazovanja, srednjeg i stipendije studentima. Takođe se iz tog programa izdvajaju i sredstva za jednokratne novčane pomoći, za funkcionisanje Centra za socijalni rad, Crvenog krsta. I naredne godine Babušnica će subvencionisati mere energetske efikasnosti. Za poljoprivredu i ruralni razvoj namenjeno je 10 miliona dinara. Isto toliko izdvaja se i za funkcionisanje kupališnog kompleksa. Za sportska udruženja namenjeno je 17 miliona dinara. Značajna sredstva u budžetu, 82 miliona, predviđena su za obrazovanje. Najveće sredstva odlaze naravno u predškolsku ustanovu Dečja radost, u okviru koje očekujemo i završetak velikih radova. 9 miliona dinara su prenešene na tu poziciju i 39 miliona dinara se izdvajaju za funkcionisanje same ustanove Dečja radost. Za osnovno obrazovanje je izdvojeno oko 29 miliona dinara i za srednje 5 miliona dinara. Za finansiranje velikih investicionih projekata opštinska uprava konkurisaće pri domaćim i inostranim fondovima. Za takve poduhvate već je spremna projektna dokumentacija. Na tom spisku je i izgradnja sportske hale. Ceo projekat se nalazi u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima, odnosno sada Ministarstvu za javne ulaganja. Mi smo kontaktirali sa njima i nadamo se da će u narednoj godini da će biti na vidiku neki vid saradnje, a možda čak i sprovedena javna nabavka za sportsku halu, jer postoji građevinska dozvola i sva dokumentacija je spremna za izgradnju. To nije jedini pripremljeni projekat za koji će se tražiti finansijska podrška. Imamo još dva projekta spremnih u Ministarstvu za javno ulaganje, to je kompletna rekonstrukcija srednje škole Vukaradžić u Babušnici i treća faza vodovoda Ljuberađa Veliko Bonjince. I ostala je deonica od Babušnice na regionalnom putu Babušnica Pirot, u dužini od nekih 5 km koja treba da se rekonstruiše. Projekat je završen. Eto, očekujemo takođe u narednoj godini da se pokrene nešto i na tom pitanju. Za investicije će biti namenjen i sav suficit koji eventualno ostane na kraju godine. Opština planira između ostalog i rekonstrukciju bine u centralnom parku, izgradnju javnih toaleta, uređenje stadiona i igrališta, rekonstrukciju škola u selima Zvonce i Stol.
Na poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta usvojena je i odluka o pristupanju izradi strategije srednjeročnog plana opštine Babušnica, strategiji za mlade za naredne 3 godine i strategiji razvoja urbanog područja grada Pirota i opština Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka. Odbornici su usvojili predlog odluke o planu upravljanja otpadom za period od 2022. do 2030. godine i dali su saglasnost na programe poslovanja javnih preduzeća i ustanova. Završen je projekat pošumljavanja i ozelenjavanja javnih površina koji je podržalo Ministarstvo zaštite životne sredine. Formiranjem novih drvoreda, dopunom i zamenom dekorativnog šiblja oplemenjen je centralni gradski park u Babušnici. Ukupan broj dekorativnog šiblja koje se sadi je preko 300 sadnica. Također četinare sadimo, menjamo ove koje su bile osušene i dopunjujemo, znači preko 40 stabala četinara i 20 stabala visokog drveća koje će obogatiti ovaj park u smislu ozelenjavanja, tako da se nadamo da ćemo na proleće i narednih godina imati mnogo lepši park. Vrednost projekta je 600.000 dinara. Projekat je podržan na konkursu Ministarstva zaštite životne sredine, a delom je finansiran i iz lokalnog budžeta. Turistička organizacija opštine Babušnica u saradnji sa Udruženjem ugostiteljskih i turističkih poslanika iz Niša, tehnološkim fakultetima iz Novog Sada i Leskovca, bila je domaćin predavanja namenjenog poljoprivrednicima iz Lužničkog kraja. Zakonski propisi za stavljanje u promet hrane, elektronska podrška u unapređenju sistema bezbednosti hrane i prerada mleka i mlečnih proizvoda bile su teme stručnog savjetovanja u Babušnici, znajući da je Lužnička vurda i čitava paleta prehrambenih proizvoda jedna od razvojnih šansi ovog kraja. Dragiša Savić, profesor Tehnološkog fakulteta u Leskovcu i odseka u Nišu, kaže da je poljoprivrednicima i njihovim gazdinstvima neophodno pružiti podršku u praćenju svih novina. Da se poljoprivrednim gazdinstvima pruži podrška preko elektronskih sistema i uređaja, telefona, tableta i kompjutera, da na jednostavan i brz način mogu da dođu do svih onih podataka koji ih interesuje vezano za proizvodnju, za bezbednost, za registraciju i proizvoda, a i gazdinstva, praktično za sve ono zašto su možda ranije trebali da obilaze više šaltere i da se informišu na taj način. Profesori Tehnološkog fakulteta iz Novog Sada i Leskovca predstavili su proizvođačima iz Babušnice projekat koji je podržala Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, čiji je cilj pomoć malim proizvođačima koji hranu proizvode na gazdinstvima. Bezbednost hrane je jedan od preduslova za uspešan plasman proizvoda. Hrana mora biti bezbedna za potrošače. Što se tiče tehnologije, tehnologija je poželjna. Tamo gde obim proizvodnje to zahteva. Ovde govorimo o nekim malim proizvodnjama koji mogu da se proizvode i dalje tradicionalno i uopšte trend i u svetu, a i Srbija je krenula sa svojom zakonskom regulativom u tom smeru, znači da se stimuliše i pomaže ova proizvodnja na gazdinstvu. Zašto? Već se u svetu 30% hrane proizvodi na gazdinstvima. Bjelica ističe da posebnu pažnju proizvođači treba da posvete deklaraciji proizvoda i proizvođačkoj specifikaciji. Punu podršku proizvođačima iz Babušnice u proizvodnji, plasiranju proizvoda, ali i sticanju novih znanja pruža turistička organizacija Babušnice. Zato su očekivanja takva da nakon ove edukacije i u narednom periodu svi poljoprivredni proizvođači zauzmu svoj stav i položaj, dobiju neku satisfakciju da nastave sa radom, da se slobodno pojavljuju na tržište, da pakuju svoje proizvode, da ih nude različitim lancima, trgovinskim lancima. Cilj turističke organizacije je da budu partneri proizvođačima iz Babušničkog kraja kako bi lakše prebrodili poteškoće u proizvodnji i opstajali na tržištu zahvaljujući kvalitetu. Ekipe javnog preduzeća Komunalac Babušnica sanirale su štetu pričinjenu na mostu preko reke Blatašnica u Zvonačkoj banji. Deo ovog mosta je zbog starosti i loših vremenskih prilika urušen. Postavljena je i tabla upozorenja da se prolaznici zbog bezbednosti ne približavaju ivici mosta. Sanaciju je finansirala lokalna samouprava. Ovaj kameni most predstavlja istorijski spomenik, a posebno je važan za meštane u tom delu opštine jer preko njega prolazi vodovodna cev koja Zvonačku banju snabdeva vodom iz sela Zvonce. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležen je 3. decembra. Tim povodom u Babušnici je organizovana tribina.
Na tribini organizovanoj povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u Babušnici učestvovali su predstavnici obrazovnog sistema. Direktorka osnovne škole Despot Stefan Lazarević, Ljiljana Stanković, pedagog u ovoj školi Dubravka Mitrović, psiholog i stručni saradnik u istoj ustanovi Štefica Stanković, logoped i stručni saradnik u predškolskoj ustanovi Dečija radost Marija Đorđević-Stojanović, lični pratilac u predškolskoj ustanovi Nena Ćirić, kao i predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić i majka devojčice sa invaliditetom Marina Mitrović. Istaknuti su primjeri dobre prakse, ali i potreba da se određene prakse menjaju, da se utiče na smanjenje diskriminacije, primjenjuje inkluzije u punom obimu i obezbede bolji uslovi za život i rad osoba sa invaliditetom. Predsjednica opštine Ivana Stojičić ističe da lokalna samouprava radi na unapređenju pristupačnosti javnih objekata za osobe sa invaliditetom. Podsjeća da je za to opštini dodeljena nagrada na konkursu zaštitnika građana, stalne konferencije gradova i opština i vlade Srbije. Opština Babušnica u posljednje vreme veoma značajnu pažnju posvećuje svim marginalizovanim grupama građana, a posebno osobama sa invaliditetom. I moram da kažem da je već drugu godinu za redom, obeležavamo 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Prošle godine smo taj dan obeležili obilaskom dece sa invaliditetom i uručili smo im skromne poklone zajedno sa Kancelarijom za mlade. Ove godine smo organizovali tribinu kako bi na neki način podstakli i ostale stanovnike naše opštine da malo veću pažnju i oni sami posvećuju osobama sa invaliditetom. Ističe da opštinska uprava izdvaja značajna novčana sredstva za pomoć osobama sa invaliditetom i različite programe. Ja bih napomenula da je tu svakako najznačajnija usluga lični pratilac deteta, što u našoj opštini imamo 6 korisnika te usluge i opština Babušnica za tu uslugu na godišnjem nivou izdvaja 4 miliona dinara. Također usluga pomoć u kući za stara i iznemogla lica i za lica sa invaliditetom. Iz budžeta opštine Babušnica se izdvaja 20 miliona dinara na godišnjem nivou za tu uslugu. Svakako tu su i ostale povoljnosti, novčana pomoć za ishranu i za putovanje za učenike i studente sa invaliditetom. Za tu uslugu se izdvaja oko 2,5 miliona dinara na godišnjem nivou. Pored toga imaju besplatan boravak u predškolskoj ustanovi, pravo na besplatno parkiranje, imaju subvenciju u visini od 100% osobe sa invaliditetom za sve komunalne usluge i za prevoz. Planira se da se u programe podrške uvrste i nove mere. Planiramo u narednom periodu i da organizujemo razne edukacije i obuke za slepe i slabovide, za gluve i nagluve osobe i za ostale osobe koje imaju drugi vid invaliditeta. Na tribini je istaknuto da osnovna škola Despot Stefan Lazarević nastoji da primenjuje inkluzivno obrazovanje. Angažovanjem školskih timova, većim uključivanjem roditelja u proces obrazovanja i usavršavanjem nastavnika. Škola je uključena u dva projekta, Učimo zajedno i Kvalitetno obrazovanje za sve, koji zapravo imaju cilj poboljšanje položaja dece iz osetljivih grupa i podrška u obrazovanju, odnosno ujednačavanje ili, kako mi kažemo, pružanje jednakih šansi za obrazovanje dece iz osetljivih grupa i sprečavanje diskriminacije prema deci sa invaliditetom. Razvojem inkluzivnog društva podiže se svest o neophodnosti uvažavanja tuđih potreba i različitosti. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se već 30 godina na inicijativu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Na samom početku ovog mjeseca obeležen je Svjetski dan borbe protiv SIDE. U Babušnici je 1. decembra Crveni krst organizovao predavanje u srednjoj školi Vuk Karadžić. Dr. Nevena Todorović objasnila je kako se virus prenosi i koji su stadijumi napredovanja bolesti. Učenicima je prikazani film pod nazivom Dečko koji se stideo, u kojem se uz medicinsko objašnjenje o virusu govori o jedinom načinu zaštite. Predavanje je organizovano u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Ristić i uz podršku Apoteke Sneža. Ovogodišnja kampanja obeležena je pod sloganom Izjednačimo, a cilj je smanjenje diskriminacije obolelih i stigmatizacije sa kojom se suočavaju. Prema zvaničnim podacima u Srbiji su od 1985. godine registrovane 4524 osobe inficirane HIV-om, od kojih su 1192 preminule usled bolesti, a 144 su preminule od bolesti ili stanja koje nisu povezana sa infekcijom.
Crveni krst Babušnice obeležio je i Međunarodni dan volontera, 5. decembar, prijemom za volontere. Ova organizacija u Babušnici trenutno ima 36 aktivnih volontera. Njihova uloga bila je posebno važna u vreme pandemije koronavirusa i tokom vanredne situacije u zemlji. Učestvovali su u akcijama nabavke i podele hrane i lekova starijima i socijalno ugroženima. Posebno su angažovani kao vršnjački edukatori i u akcijama dobrovoljnog davanja krvi, kao i pri pružanju pomoći starijim sugrađanima. Na Međunarodni dan volontera potpredsjednica Crvenog krsta Babušnica Emilija Ilić uručila je volonterima u Babušnici zahvalnice za trud i zalaganje za pomoć zajednici. Učenici isturenog odeljenja Osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški održali su koncert u Domu kulture Babušnica. Novogodišnjim koncertima Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški zaokružuje još jednu uspešnu radnu godinu. Učenici ove škole nastupili su u Babušnici. Poznate kompozicije svirali su na klaviru, gitari, harmonici i violini. Učenici muzičke škole nižu uspehe na takmičenjima. U minuloj školskoj godini pripalo im je ukupno 50 prvih nagrada na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Među nagrađivanima je i Bojana Pejčić, učenica 4. razreda muzičke škole. Osvojila sam drugu nagradu prošle godine u Vrnjačkoj banji, međunarodno takmičenje i preprošle godine u Pirotu, prvu nagradu. I idem često na koncert u Pirotu i ovdje isto. I no, ne znam, nekako volim to da radim i planiram da nastavim. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški obeležila je ove godine dve decenije postojanja i rada, objavljivanjem dopunjenog izdanja monografije o radu škole, koncertom i dodelom zahvalnica onima koji su pružali podršku radu škole. Mislim da je ova godina do sad bila najsjajnija što se tiče naših nastupa i naših đaka. Imali smo, po mom mišljenju, prelep koncert u Pirotu, u Domu kulture, gde su nastupili i učenici, a pored učenika i bivši učenici kao i nastavnici u muzičkoj školi. Imali smo i film, monografiju o školi. Istureno odeljenje u Babušnici formirano je 2017. godine, a pre toga 2006. u Dimitrovgradu. Osnovnu muzičku školu trenutno pohađa 195 rođaka koji se školuju na 4 odseka, a u planu je i otvaranje novih. Kancelarija za mlade u Babušnici organizovala je školu glume. Škola glume završena je javnim časom na kojem su polaznici izveli prigodni program, a na kraju svečanosti dodeljene su im zahvalnice. Javnim časom škole glume polaznici su pokazali šta su naučili tokom tromesečnog rada. Školu je uspešno završilo 8 polaznika. Sa njima je radio glumac Narodnog pozorišta Pirot Milan Nakov. Sa profesorom Milanom deca su imali prilike da savladaju neke osnove glume, vežbala su samopouzdanje, dikciju, govor, držanje. Prošli su dosta toga, imali su interesantne domaće zadatke, evo sada na zadnjem času tekstove. Koliko su uživali tokom pripreme za finalni nastup pokazali su na sceni. Tokom 40 časova učili su osnove glume, saznali više o režiji i glumačkim tehnikama. Bilo mi je jako zabavno i nadam se da će se ovo ponoviti. Bilo je jako zabavno i pripremati se za sve to i te razne vežbe koje smo radili su dosta pomogle u tome da se oslobodimo te naše treme i da steknemo ono što smo sada. Ja sam se super provela i bilo mi je zanimljivo jer smo puno zabavne stvari radili i kroz domaći i kroz zadatke i tako. Najviše mi se dopalo to što smo otkrivali novu stranicu sebe, pojačavali smo svoj glas i došli da kroz neke tekstove, vežbice da se oslobodimo kako bismo mogli pred publikom da radimo kao pravi glumci. Ja bih htjela da se ovo ponovi ako može, meni se jako svidjelo. Među polaznicima škole glume kriju se možda budući filmski i pozorišni glumci, reditelji, dramski umetnici. Školu je organizovala Kancelarija za mlade opštine Babušnica i bila je besplatna za decu iz ove opštine. Svim polaznicima uručene su zahvalnice na završnoj svečanosti. Likovna sekcija Doma kulture Babušnica postoji već 35 godina. Prošlog mjeseca priređena je kolektivna izložba radova članova kojim su obeležili godišnjicu. Najmlađi polaznici sekcije su također veoma uspješni, osvajaju nagrade na likovnim konkursima.
Najmlađi članovi likovne sekcije Doma kulture Babušnica nagrađeni su na likovnom konkursu kompanije Forma Ideale pod nazivom Nacrtaj, oboji i osvoji, organizovanom tokom septembra. Za radove o temi Moja idealna soba nagrađeni su Hana Jocić, Anđelija Ilić, Andrijana Ilić i Nina Ćirić. Dodeljena im je specijalna nagrada, 4 lazy bag vreće koje se sada nalaze u prostoru galerije u kojem deca borave. Ovaj konkurs raspisuje se poslednjih 11 godina. Pravo učešće imali su prvaci i predškolci u Srbiji. Ove godine na konkurs je pristiglo oko 50.000 radova. Cilj konkursa jeste taj da se deca zabavljaju, da budu isprećena, da to sve bude onako na nekom takmičarskom, društvenom nivou isprećeno. Veliko nam je zadovoljstvo što učestvujemo i u tim nekim, da kažem, drugim stvarima sem naših opisa naše delatnosti. Ja se nadam da ćete i naredne godine učestvovati u našem konkursu koji će se naravno održavati dugi niz godina. Polaznici sekcije osvojili su nedavno i treće mesto i pohvalu u Dečijem kulturnom centru u Nišu na temu Otkuce i umetnosti, a njihovi radovi su u selekciji i međunarodne izložbe Mini Restart u Velikoj Plani, na kojoj je učestvovalo više od 5000 dece. U najmlađoj grupi likovne sekcije Doma kulture Babušnica je 20-ak mališana. Radimo sa najmlađima u nadi da će ovaj podmladak jednog dana biti slikari i aktivni članovi likovne sekcije i da će delovati još dugo na ovom prostoru. Likovna sekcija sada radi u nekoliko grupa, zavisno od uzrasta i naravno u skladu sa školskim obavezama. Likovna sekcija Doma kulture Babušnica obeležila je prošlog meseca 35-godišnjicu postojanja i rada. Pobednik novogodišnjeg turnira u šahu koji je organizovao Šah klub Lužnica je Lazar Jončić iz Draginca. Osvojio je 6 poena, a turnir je završio sa 5 pobjeda i 2 remija, bez poraza. Šestoro igrača osvojilo je 4,5 poena, pa se o drugoplasiranom i trećeplasiranom igraču odlučivalo na osnovu Buholz koeficijenta. Drugo mesto pripalo je Ljubiši Maniću iz Babušnice, a treće Mariju Živkoviću iz sela Stol. Učestvovalo je 17 igrača, a najboljima su dodeljene nagrade. Priznanje im je uručio predsjednik Šahovskog kluba Lužnica Igor Rakić. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot i uživajte u predstojećim božićnim i novogodišnjim praznicima. Prijatno večer.